Amerikanci i njihovi NATO saveznici, najviše Nemačka, Poljska, Francuska i Velika Britanija, ne prestaju da optužuju Rusiju da koncentriše vojne baze na Krimu i oko granica Ukrajine. Nemačka ministarka odbrane Angelet Kramp-Karrenbauer čak je zatražila od Moskve da otkrije podrobnosti tog opkoljavanja Ukrajine. Na to joj je Sergej Lavrov poručio: "Može ako otkrijete podatke koje skrivate o Alekseju Navalnom." Ovo je neka vrsta diplomatskog mačevanja, a mnogo je potencijalno eksplozivnije ovo što je Sergej Šojgu rekao o primicanju trupa i ratne tehnike SAD-a i NATO granica Rusije. Sada se američke trupe prebacuju iz kontinentalnih delova Severne Amerike preko Atlantika u Evropu. Te trupe se preko Evrope kreću ka našim granicama. Glavne snage skoncentrisane su u regionu Crnog mora i na Baltiku. Ministar odbrane Ruske federacije rekao je ovo na savjetovanju u Severomorsku. Precizirao je da će u blizini teritorije Ruske federacije biti nagomilano 40.000 vojnika i 15.000 jedinica naoružanja i vojne opreme, uključujući i stratešku avijaciju.